Dobro veče. Dobrodošli u BDC Vijesti. Otvoren 17. međunarodni sajam privrede u Brčkom. Perspektive partnerstva vlasti, privrede i institucija visokog obrazovanja u podsticanju ekonomskog razvoja. Zakazana nova sjednica Brčanske skupštine. U ZDK potpisana skupštinska većina bez SDA i HDZ-a. Pucnjava u noćnom klubu u Kaliforniji. U Brčkom je danas počeo 17. međunarodni sajam privrede. Učešće je uzelo preko 150 izlagača iz zemlje i regije, te je popunjeno preko 1.500 kvadrata zatvorenog uređenog prostora. Ove godine na sajmu privrede predstavljaju se i druge privredne komore iz Bosne i Hercegovine. Cilj organizatora sajma je okupiti što više privrednika iz zemlje i regiona, mada je naglasak ipak na promociji privrede u distriktu. S obzirom na tešku situaciju u privredi Bosne i Hercegovine, pa i Brčko distrikta, sajam je prilika za održavanje i prve konferencije na ovu temu. Poljuljan najjačiji segment društva, to se zove ljudski resurs. Ako mi ostavimo bez ljudi, ako mi ostavimo bez mladih ljudi, ako ostavimo samo sa starcima, mislim da se gubi smisao bilo čega. Ne treba nama ni most na rijeci Savi koji nas povezuje sa Evropskom unijom, odnosno sa Hrvatskom. Ne treba nama ni čišćenje rijeke Savije koja nije plovna zato što nema ko s njom da plovi. Ne treba nama ni elektrifikacija pruge Tuzla, Vukovar zato što neće ima potrebe tu idu vagoni i vozovi. Prema tome, mi ako ostane bez ljudi, mi smo završili svaku priču. Zato mi je drago da ćemo sad odmah posle obilaska sajma napraviti jednu konferenciju u organizaciji predsjednika Privredne komore Brčkog distrikta i mi ćemo sigurno sa realnim zaključima iznijeti prema nadležnim institucijama nevezano period mandati. Mi nećemo čekati nikakva formiranja vlasti s nekim zaključcima i inicijativama. Mi danas već radimo na tom polju. Otvarajući sajam, gradonačelnik distrikta je kazao da o privredi treba razgovarati svaki dan, te ga raduje spremnost predstavnika Privredne komore da se institucionalno pristupi rješavanju gorućih problema. Raditi na svim tim aktivnostima koje će ići u pravcu da kroz izmjene propisa ili na neki drugi način omogućimo ono što je želja svih nas, a to je da mladi ljudi i kvalifikovana radna snaga ostaju ovdje na prostoru distrikta Brčko. Ono što moram naglasiti, to je također jedna inicijativa Privredne komore s obzirom na njihovu odgovornost i ukupan značaj ne samo u Brčkom nego na cijelom prostoru i entiteta i Bosne i Hercegovine, da se da veći značaj komorskom sistemu. A kod nas u distriktu Brčko to konkretno znači da pokušamo razgovarati o izmjeni zakona o Privrednoj komori kako bi se uvelo obavezno članstvo. Učesnici sajma su izrazili nadu da će nadležni u Brčkom konačno usaglasiti stavove i odlučiti da distriktu osiguraju stalni sajamski prostor kako bi i kvalitet sajma mogao biti podignut na viši nivo. Danas je na Ekonomskom fakultetu u Brčkom pod pokroviteljstvom vlade Brčko distrikta održana peta međunarodna konferencija na temu Perspektive partnerstva vlasti, privrede i institucija visokog obrazovanja u podsticaju ekonomskog razvoja te uloga visokoškolskih ustanova u savremenom poslovnom ambijentu. I ove godine konferencija je okupila profesore i dekane kako iz zemlje, tako i regiona, iz Italije, Rusije, Turske, Velike Britanije, Kine i Njemačke. Međunarodna naučna konferencija u okviru drugog biznis foruma na Ekonomskom fakultetu i ove godine privukla je značajna imena. Prošlogodišnja konferencija na inicijativu Ekonomskog fakulteta unaprijedila je zakon o visokom obrazovanju Brčko distrikta. Naša želja je da u bliskoj budućnosti Ekonomski fakultet Brčko i srednjoškolsko obrazovanje, pa čak i osnovno obrazovanje dobije kvalitetnu infrastrukturu, počev od učeničko-studentskog doma do uglednog restorana i studentske kafeterije, infocentra, a onda za dalje i neke krupnije projekte. Učešće i dolazak velikog broja dekana i profesora na petu međunarodnu konferenciju uz zadovoljstvo organizatora donosi i nova iskustva i saradnju koja ide na ruku budućim studentima. Posebno smo danas napravili sporazum o saradnji sa Univerzitetom Džemal Bedić i njihovim ekonomskim fakultetom, konkretno na temu kreiranja strukovnog studijskog programa poslovna informatika na našem fakultetu, za koji vjerujem, a i po njihovom iskustvu i efektima koje oni već dobijaju posle 3 godine funkcionisanja, da će to privući veći broj studenta u budućnosti, da će to biti i motiv da studenti ostanu na ovim prostorima i da sutra i zasnuju svoj radni odnos.
Da bi se zaustavio odliv školovanih ljudi iz Bosne i Hercegovine, potrebno je kreirati ambijent koji će novim naraštajima pružiti sigurnost i stabilnost. Sada već se osvrćemo na 4 godine reformske agende koja je donijela dosta uspjeha, ali ne i dovoljno uspjeha, i pitanje je sada kamo dalje u budućnosti sa reformama. Pitanje sada šta uraditi u buduće kako bi se socioekonomske reforme nastavile, kako bi se osnažile i kako bi se nove provele. Sve u cilju većeg zapošljavanja, sprječavanja odliva mladih ljudi iz zemlje, a također i vezano za strukturne reforme. Naglašeno je da je proces reformi važan za društvo u cjelini. Drago mi je da smo kroz ovakav vid diskusije uz učešće akademske zajednice i predstavnika delegacije Europske unije u Bosni i Hercegovini nastavili razgovore o potrebi socioekonomskih reforma na području Bosne i Hercegovine, a time i na području distrikta Brčko. To je veoma važno da obezbijedimo takav okvir da bi i građani, dakle, mogli neposredno da osjete benefite tih reformi koji se provode na prostorima Bosne i Hercegovine. Vlada Brčko distrikta uz institucije političkog sistema trebalo bi da se fokusira na izgradnju pravnog okvira koji će obezbijediti vladavinu prava na ovim prostorima. Znači da se donesu zakoni i druge vrste propisa koji će isključiti svaku vrstu subjektivnosti u procesu donošenja odluka. Ali da bi to ostalo ovdje, znači mi moramo riješiti prethodna pitanja unutar Bosne i Hercegovine, unutar Brčko distrikta. Prethodna pitanja su, znači, rasterećenje privrede u jednom pravcu. Znači to se ozbiljno mora pristupiti tom rješavanju, a drugi dio, znači, da poslodavci moraju, znači, pristupiti kvalitetnijem uvažavanju i plaćanju, da kažem, radne snage. Ako se ta uspostavi korelacija između dva odnosa, mislim da se može naći dobro rješenje, mislim da se mogu stvoriti pretpostavke, da se stvori prilika da Bosna i Hercegovina i Brčko distrikt postane interesantna, kaže, i za poslodavce, a i za novo uposlene i za smanjenje odliva radne snage. Šefovi poslaničkih klubova u Skupštini Brčko distrikta Bosne i Hercegovine zakazali su za 14. novembar 36. redovnu sjednicu Skupštine. Po hitnom postupku biće razmatran nacrt zakona o izmjenama i dopunama zakona o prostornom planiranju i građenju, dok će u prvom čitanju poslanici razmatrati nacrt zakona o izmjeni zakona o porezu na nekretnine i nacrt zakona o izmjenama i dopunama zakona o lovstvu Brčko distrikta. Izmjenama i dopunama ovog zakona biće regulisano pitanje lovočuvara, koji su do sada bili angažovani na određeno vrijeme na način koji će obezbijediti njihovo trajno zapošljavanje. Ovo je veoma bitno jer je lovstvo u Brčko distriktu već dugo u fazi mirovanja, pošto se doneseni zakon ne primjenjuje, rekao je Ivo Filipović, potpredsjednik Skupštine Brčko distrikta. U dnevni red je u drugom čitanju uvršten nacrt zakona o dopuni zakona o zdravstvenoj zaštiti, nacrt zakona o izmjenama i dopunama krivičnog zakona, nacrt zakona o izmjenama zakona o računovodstvu i reviziji Brčko distrikta BiH, kao i prijedlog izmjena i dopuna poslovnika o radu Skupštine Brčko distrikta. Predstavnici Socijaldemokratske partije, Demokratske fronte, Naše stranke, Stranke demokratske aktivnosti, Saveza za bolju budućnost BiH i Nezavisnog bloka danas su održali u sjedištu SDP-a u Zenici zajedničku konferenciju na kojoj su potpisali dokument koji zvanično predstavlja formiranje većine u SDK bez SDA koja je osvojila 11 mandata. Nakon Tuzlanskog, Zeničko-Dobojski je drugi kanton u federaciji koji je formirao skupštinsku većinu bez nacionalnih stranaka, odnosno poslao je SDA u opoziciju. Stranci za BiH iz centrale je naređeno da ne potpisuje današnji dokument, zbog čega se njihov potpis nije našao na današnjem dokumentu, iako je njihov predstavnik u Skupštini SDK danas bio prisutan u Zenici. Potpisnici ovog dokumenta u Skupštini SDK imaće većinu sa 21 zastupnikom, dok će sa druge strane SDA sa HDZ-om imati 14 ruku. I u nastavku vijesti iz BiH. Predsjednik Demokratskog narodnog saveza Marko Pavić izjavio je danas da se ta stranka ne može odreći svojih poslanika, te da još nisu razgovarali da li je DNS član vladajuće koalicije ili nije. Kaže da su građani izabrali poslanike DNS-a i u toj stranci ih se ne mogu odreći.
Tvrdi da mu ne smeta to što će Nenad Stevandić, predsjednik Ujedinjene Srpske, biti dio vladajuće koalicije, već su mu smetali neki njegovi postupci, a podržavao ih je Milorad Dodik. Ne plaši se, dodaje, da će na uštrb Stevandićeve ili neke druge stranke biti smanjen broj ministarskih mjesta za DNS u nove vladi RS-a. Podsjetio je da DNS ima potpisan koalicioni sporazum za formiranje vlasti sa SNSD-om i socijalistima i što se njih tiče, taj sporazum poštuju i ne misle od njega odstupati, ali da zato treba saglasnost i druga dva člana. Istakao je da DNS ima najbolji izborni rezultat od svog osnivanja te očekuje da će biti stranka koja će raditi na stabilnosti RS-a te učestvovati u vlasti i u RS-u i na nivou Bosne i Hercegovine. Predsjednik SNSD-a Milorad Dodik vjeruje da čak i krajem ovog mjeseca može da se formira nova vlada Republike Srpske, te da već sada imaju 56 poslanika u vladajućoj koaliciji u tom BH entitetu. Najavio je da će se već u ponedjeljak krenuti sa međustranačkim sastancima kako bi RS što prije imala novu vlast, te pristupila usvajanju budžeta i ekonomske politike. Dodik tvrdi da niko od DNS-a ne traži da se odrekne svojih poslanika, već da postoje neki ljudi s čijim radom nisu zadovoljni. Istakao je da će i svaki poslanik iz SNSD-a koji izgubi povjerenje rukovodstva imati sankcije. Tvrdi da će predložiti novi zakon po kojem će svi koji se biraju na funkcije na nivou BiH morati da polože zakletvu u parlamentu RS-a. Vlada Federacije BiH na današnjoj sjednici održanoj u Mostaru donijela je ažurirani akcioni plan za korištenje obnovljivih izvora energije u Federaciji BiH. Učešće obnovljivih izvora energije 2020. godine u sektoru električne energije iznosit će 44%, u sektoru energije za grijanje i hlađenje 49% i u prometu 10%, saopšteno je iz Ureda za odnose sa javnošću Vlade Federacije. Federalna vlada dala je saglasnost na rebalans plana ovogodišnjeg poslovanja javnog preduzeća Ceste Federacije. Prihvaćen je izvještaj o poslovanju javnog preduzeća Autoceste Federacije BiH. Ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa BiH Mirko Šarović kazao je da u ovom trenutku ne razmišljaju o kontramjerama Kosovu i da ostavljaju prostor za povlačenje takozvanih zaštitnih mjera koje smatra nisu zaštitne, već praktično odustajanje od sporazuma o slobodnoj trgovini CEFTA. Po njegovim riječima, Ministarstvo vanjske trgovine i ekonomskih odnosa BiH je u stalnom dijalogu sa sekretarijatom CEFTA u Briselu, ali i sa Srbijom koja je također pogođena ovim mjerama. Na pitanje koji po njegovom mišljenju mogu biti razlozi za donošenje ovakve odluke, odgovorio je da su motivi prilično nerazumljivi, ako u pozadini nema i nekih drugih neekonomskih motiva. Ističe da ove mjere kosovske vlade predstavljaju najgrublji udar na regionalni sporazum o slobodnoj trgovini CEFTA. Dodaje da se oni ni na koji način ne mogu opravdati niti su utemeljene na bilo kojoj odredbi sporazuma i one u suštini znače vraćanje na stare trgovine prije uspostavljanja regionalnog tržišta slobodne trgovine. Prilikom jučerašnjeg okupljanja članova grupe Pravda za Davida na Trgu Krajine u Banja Luci došlo je do narušavanja javnog reda i mira, saopštili su iz MUP-a Republike Srpske. Policijski službenici Policijske uprave Banja Luka su preduzeli mjere i radnje iz svoje nadležnosti, te će protiv svih učesnika navedenog događaja za koje se utvrdi da su postupali suprotno odredbama Zakona o javnom redu i miru Republike Srpske i Zakona o javnom okupljanju RS-an, nadležnom sudu biti podnesen zahtjev za pokretanje prekršajnog postupka, saopštili su. Podsjećamo, izrevoltirani prisustvom dvojice policajaca, Davor Dragičević i nekoliko građana, sinoć su otišli pred Palatu predsjednika Republike Srpske, gdje ih je dočekalo nekoliko policijskih službenika. Pitali su ih ko je ubio Davida i zašto šute o tome. Vratili su se na trg, a okupljeni su poručili da do kraja ostaju uz Davora i Suzanu. U organizaciji Srpskog prosvjetno-kulturnog društva Prosvjeta u Brčkom otvorena je izložba fotografija album Sjećanje na naše pretke iz Prvog svjetskog rata. To je prvi u nizu događaja koji ima za cilj obilježavanje 100 godina od završetka Velikog rata. Izložba je nastala zahvaljujući Savezu potomaka ratnika Srbije iz perioda 1912-1920. godina. Oni su 2014. godine pokrenuli projekat prikupljajući fotografije predaka iz Prvog svjetskog rata. Preko 4000 fotografija i ostalog istorijskog materijala, što ordenja, dokumenata, pisama. Znači, jedna zaista velika zbirka i taj projekat još uvijek traje i građani mogu putem sajta, ako imaju neku fotografiju svojih predaka, da pošalju i ona će se svakako uvrstiti u ovu kolekciju. U Brčkom je izložen samo dio te velike kolekcije, ali je i kao takav svakako značajan zbog poruke koju nosi.
Selekciju fotografija su izvršili predstavnici, odnosno članovi udruženja potomaka vojnika Srbije iz Drugog svjetskog rata uz blagoslov njegove svetosti patrijarha Irineja. Te su fotografije prikupljene, odštampane i evo večeras izložene ovdje. Ja moram da kažem da ova izložba ima izuzetno veliki značaj kako za Srbe, tako i za čitav svijet. Srpski vojnici su, možemo slobodno reći, najviše stradali u Prvom svjetskom ratu. O tome nam svjedoči Solunski front i Albanska Golgota i sve ostalo što je u istoriji zapisano. Ovom prilikom možemo da se susretnemo sa portretima boraca koji su svoje živote ostavili na ostrvu Vido, odnosno koji su sahranjeni u plavoj grobnici na Krfu. Izložbu je otvorio gradonačelnik Brčko distrikta Siniša Milić, koji je također ukazao na njen značaj i poruku koju nosi o Prvom svjetskom ratu. Događaj koji je ostavio neizbrisiv trag na bivše prostore, dakle Jugoslavije, između ostalog ovdje na prostorima Bosne i Hercegovine, koji su vezani za taj događaj, kako zbog samog povoda za početak Velikog rata, tako i zbog činjenice da je veliki broj dobrovoljaca iz Bosne i Hercegovine sa ove strane Drine učestvovao u oslobodilačkom ratu na strani srpske vojske, koja je, čini mi se, i 6. novembra 1918. godine na poziv Narodnog vijeća u Sarajevu umarširala u Bosnu i Hercegovinu i na određeni način oslobodila krajeve Bosne i Hercegovine i označila kraj austro-ugarske okupacije. Otvaranje izložbe upotpunili su članovi prosvjetinog hora, koji će također biti dio svečane akademije u nedjelju 11. novembra, kada će gost besjednik biti Marko Bogosavac. Najmanje 12 osoba, među kojima i zamjenik šerifa, poginulo je u pucnjavi u baru Thousand Oaks u Kaliforniji, saopštili su zvaničnici, prenosi CNN. Zvaničnici policije su potvrdili da je napadač mrtav, kako prenosi RT. Nakon prve rekonstrukcije događaja, utvrđeno je da je napadač ispalio više od 30 hitaca u baru u kojem je bilo blizu 200 osoba. Za sada nepoznati muškarac sinoć je u navedenom baru udaljenom oko 60 km zapadno od Los Angelesa prvo ispalio nekoliko hitaca, potom bacao dimne bombe i onda nastavio pucati, prenosi AP. Svjedoci navode da su u baru većinom bili studenti, da je situacija bila haotična i da su ljudi počeli iskakati kroz prozor. Vlasti su pozvale građane da izbjegavaju tu oblast. I u nastavku svjetske aktualnosti. Tijela više od 8.000 Sirijaca pronađena su tokom raščišćavanja terena u sirijskom gradu Raka. Poslije bombardovanja koje su vršile SAD i njihovi koalicioni saveznici, rekla je danas portparol Ruskog ministarstva vanjskih poslova Marija Zaharova. Ona je izjavila da je ovu tragičnu statistiku, koja je posljedica oslobađanja Rake od islamista, sirijska vlada prošle sedmice dostavila putem pisama generalnom sekretaru UN-a i predsjedavajućem Vijeća sigurnosti UN-a. Zaharova je rekla da je tokom čišćenja dva stambena područja i okoline stadiona i zoološkog vrta pronađeno više od 4.000 tijela i da je uglavnom riječ o ženama, starijima i djeci, prenio je TASS. Ona je dodala da je još 2.500 žrtava pronađeno zatrpano na farmi nedaleko od pedijatrijske klinike i nacionalne bolnice, dok je na lokaciji u blizini El Panorame sahranjeno još 1.500 žrtava bombardovanja. Zaharova je ocijenila da je ova statistika u potpunoj suprotnosti sa histeričnom reakcijom SAD-a i ostalih zapadnih zemalja u vezi sa zaštitom prava Sirijaca i informacijama raznih zapadnih nevladinih organizacija o ovom gradu. Američki predsjednik Donald Trump izjavio je da će biti na zajedničkom ručku sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom između ostalih čelnika tokom planirane posjete Parizu, ali da nikakav sastanak dvojice šefova država nije planiran. Ne vjerujem da imamo bilo kakav planirani sastanak u Parizu, izjavio je Trump, pojašnjavajući kako neće biti dovoljno vremena za to, uzimajući u obzir njegov kratki boravak u Francuskoj. Veoma skoro nakon toga ponovo ćemo se sastati na samitu G20 i to je prilika za bilateralni susret kome se obojica nadamo, kazao je. Kreml je objavio u srijedu da će Putin i Trump imati kratki radni ručak u Jelisejskoj palati, dok se duži i širi razgovori očekuju na samitu grupe 20 industrijskih sila krajem mjeseca u Argentini, prenosi Sinhua. Kršćanka Asija Bibi, koju je pakistanski sud ranije oslobodio optužbi za bogohuljenje, puštena je jutros iz zatvora, ali njeno kretanje u Islamabadu nije poznato nakon što su islamisti zatražili njeno javno pogubljenje. Bibi, majka petero djece, puštena je iz zatvora u gradu Multan, rekao je njen advokat. Ona je kasno sinoć pod velikim mjerama osiguranja prebačena iz zatvora na jugu Pandžaba u Islamabad.
Ona je osuđena 2010. godine na smrt zbog vrijeđanja poslanika Muhameda tokom svađe sa komšijama. Pakistanska vlada najavila je ranije pravni postupak kako bi se spriječilo da Bibi napusti zemlju. Odluka Vrhovnog suda prošle sedmice izazvala je masovne proteste islamista širom zemlje i vlada je prihvatila njihove zahtjeve da joj se zabrani napuštanje Pakistana. Grčki taksisti su stupili u 12-satni štrajk zbog, kako kažu, nepoštene konkurencije od operatora koji koristi aplikacije za organizovanje prevoza. I sindikata vozača taksija su pozvali na prekid rada od 3 do 15 sati jer, kako su rekli, mnogi operatori dalje koriste usluge nelicenciranih vozača. Sindikat koji okuplja oko 50.000 vozača protivi se i popustima koje daju pojedini operatori koji koriste aplikacije. Grčka je uvela strožije regulative u ovom sektoru ove godine. Između ostalog, operatori koji koriste aplikacije moraju da dobiju dozvolu za rad i da koriste licencirane vozače taksija. Zagađenje zraka u indijskoj prijestolnici New Delhi povećano je nakon vatrometa koji je korišten sinoć tokom Hindu festivala Diwali. Iz dvije federalne službe za mjerenje zagađenja su rekli da je kvalitet zraka veoma loš te da je dostigao ozbiljan nivo zagađenosti. Kako su rekli, dugotrajno izlaganje ovakvom zraku moglo bi da izazove oboljenja. Stručnjaci mjere koncentraciju čestica manjih od 2,5 mikrona u prečniku koje mogu da prodru duboko u pluća, a prema podacima ambasade Sjedinjenih Američkih Država u Indiji, nivo ovih čestica u New Delhiju dostigao je 689, što je znak vanredne situacije, jer postoji ozbiljan rizik po zdravlje ljudi. Kako prenose mediji, manji broj stanovnika New Delhija nosi maske kada izlazi napolje u gusti smog. Toliko za ove BDC Vijesti. Hvala za pažnju.